A kad smo kod prirode i tog lijepog odnosa prema prirodi i boravljenja u istoj, mi razgovaramo u nastavku sa Slobodanom Delićem. On je direktor Parka prirode Piva. U skladu sa ovim svjetskim danom turizma nekako smo odlučili da pođemo malo i do sjevera i do mora. Slobodane, želim vam dobro jutro. Dobro jutro i vama, nadam se da se čujemo, dobro. Čujemo se. Kažite nam, kakva je situacija ovih dana u Pivi? Ima li turista? Pa, znate kako, septembar je već kraj turističke sezone i polako jenjava gužva, a zaista u periodu jula i augusta smo je imali na jednom pristojno dobrom nivou, s obzirom na sve uslove koji su oko nas. Do lijepo vrijeme još uvijek ljudi koriste priliku da dođu malo u prirodu, ali kod nas već u oktobru polako sezona se zvanično i zatvara, rafting prestaje da se obavlja, tako da još pomalo poneko dođe i posjeti nas. Je li upravo ta netaknuta priroda glavni razlog zašto stranci, a i naši građani dolaze da vas posjete? Upravo netaknuta priroda je bila i razlog da se ovaj kraj proglasi parkom prirode, odnosno da se zaštiti. A tu vrijednost zaštite, osim što je država prepoznala, prepoznaju sigurno turisti. U prethodnim godinama mahom to su bili više strani posjetioci Evropske unije, Rusije i Ukrajine, a ove i prošle godine to su već bili domaći turisti iz razloga što svi smo znali zbog zatvaranja granica, zbog nemogućnosti kretnje, pa su i oni otkrili Pivu. Šta oni najčešće obilaze? Šta najviše vole da vide osim Pivskog jezera, pretpostavljam? Pa rijeka Tara, rafting je definitivno najprimamljiviji turistički proizvod i najviše se ljudi baziraju na raftingu. Pored toga uživaju zaista da obiđu planine i, kao što rekao ste, Pivsko jezero. Kod nas je šarolik izbor i mogućnosti aktivnog odmora i ponude koju imamo, tako da zaista za svačije interesovanje može da se nađe nešto. Šta je važno, i neka to bude pitanje za kraj, jer moramo biti brzi, šta je važno i neophodno uraditi za narednu sezonu kako bi privukli još više turista i kako bi eto na neki način valorizovali upravo tu prirodnu ljepotu koju nam je Bog dao? Najvažnija je prvo stvar da se situacija sa virusom malo stabilizuje, da se definiše, da se počne opet da živi koliko je toliko moguće normalno. Mi svi koji smo u svojoj djelatnosti imamo taj turistički sektor, trudimo se da ispromovišemo, da maksimalno se približimo svakom potencijalnom posjetiocu i turisti, tako da mislim čitava Crna Gora treba da nastavi jako snažno o neku priču koja je već prepoznata i šire od Crne Gore po Evropi, a najbitnija stvar da se virus konačno suzbije, pa onda da možemo opet da pričamo o nekim slavnim, ajde da tako nazovem, danima turizma koji su bili iza nas. Tako je, Slobodane. Hvala vam najljepše što ste se javili ovog jutra iz Parka prirode Piva. Pozdrav. Hvala vama. Živjeli, pozdrav.